knjiga Ljetopisa, 26. i 27. poglavlje. Tada sav judejski narod uze Uziju, kome bijaše 16 godina, i postavi ga za kralja na mjesto njegova oca Amasije. On je sagradio Elot i vratio ga Judi, nakon što je kralj usnuo sa svojim ocima. 16 godina bio je star Uzija kada je počeo vladati i vladao je 52 godine u Jeruzalemu. Njegovoj majci bilo je ime Jekolija iz Jeruzalema. I činio je on ono što je ispravno u Gospodinovim očima, u skladu sa svime što je činio njegov otac Amasija. I tražio je Boga u danima Zaharije, koji je razumijevao Božja viđenja. Dokle god je tražio Gospodina, Bog mu je davao da uspjeva. On je izišao i ratovao protiv Filistejaca, te srušio zid Gata i zid Jabne i zid Ašdoda i sagradio gradove uokolo Ašdoda i među Filistejcima. I pomogao mu je Bog protiv Filistejaca i protiv Arapa koji su živjeli u Burbalu i Meunjana. I Amonci su dali darove Uziji i pročulo se njegovo ime sve do ulaza u Egipat jer je silno ojačao. Još je Uzija sagradio kule u Jeruzalemu kod ugaonih vrata i kod dolinskih vrata i tamo gdje zid skreće i utvrdio ih. Sagradio je kule i u pustinji i iskopao mnogo zdenaca, jer je imao mnogo stoke i u nizini i u ravnicama i poljodjelaca i vinogradara u brdima i u Karmelu, jer je volio poljodjelstvo. K tome je Uzija imao vojsku ratnika, koja je polazila u rat po četama prema broju, kako bijahu izbrojeni, rukom pisara Jejela i upravitelja Maseja, pod rukovodstvom Hananije, jednoga od kraljevih zapovjednika. Otačkih glavara silnih junaka u svemu bijaše na broj 2600. Pod njihovom rukom bijaše vojska, njih 307.500, koji su ratovali silnom snagom, pomažući kralju protiv neprijatelja. A Uzija je svima u vojsci pribavio štitove i koplja i kacige i oklope i lukove i pračke za bacanje kamena. U Jeruzalemu je napravio bojne naprave koje su smislili sposobni ljudi da budu na kulama i na bedemima i da se iz njih izbacuju strijele i veliko kamenje. Njegovo se ime pročulo nadaleko, jer mu je bilo čudesno pomagano, sve dok nije ojačao. Ali kada je ojačao, njegovo se srce uznijelo na njegovu propast, jer je sagriješio protiv Gospodina, Boga svojega, i ušao u Gospodinov hram paliti kad na kadionom žrtveniku. Svećenik Azarija je ušao za njim i s njim 80 Gospodinovih svećenika, smionih ljudi. Oni se usprotiviše kralju Uziji i rekoše mu: "Nije na tebi, Uzio, da pališ kad Gospodinu, nego na svećenicima, sinovima Aronovim, koji su posvećeni da pale kad, izlazi iz svetišta, jer si se ogriješio, neće ti to biti na čast od Gospodina Boga." Tada se Uzija razgnjevi, a u ruci imaše kadionik da kadi, i dok se gnjevio na svećenike, izbi mu u čelu guba pred svećenicima u domu Gospodinovu, kod kadionoga žrtvenika. Glavni svećenik Azarija i svi svećenici ga pogledaše i glebijaše gubav na čelu, i oni ga izguraše odande, što više i sam je požurio ići jer ga je bijaše udario Gospodin. Kralj Uzija bio je gubav sve do dana svoje smrti i živio je u odvojenoj kući kao gubavac jer je bio isključen iz Gospodinova doma. Njegov sin Jotam bio je nad kraljevim domom i sudio narodu zemlje. A ostala djela Uzijina, prva i posljednja, zapisao je prorok Izaija Amosov sin. Tako Uzija usnu sa svojim ocima, te ga pokopaše kod njegovih otaca na polju za ukope koje je pripadalo kraljevima, jer rekoše: "Gubavac je."
i zavlada namjesto njega njegov sin Jotam. 27. poglavlje. Jotam je bio star 25 godina kada je počeo vladati i vladao je 16 godina u Jeruzalemu. Njegovoj majci bilo je ime Jeruša kći Sadokova. On je činio ono što je ispravno u Gospodinovim očima prema svemu što je činio njegov otac Uzija, no nije ušao u hram Gospodinov, narod je još bio pokvaren. On je sagradio visoka vrata na domu Gospodinovu, a gradio je mnogo i na Ofelskom zidu. Još je sagradio gradove u judejskim gorama, a po šumama je sagradio utvrde i kule. Borio se i s kraljem Amonaca i nadvladao ih. Djeca Amonova su mu iste godine dala 100 talenata srebra i 10.000 mjera pšenice i 10.000 mjera ječma. Toliko su mu djeca Amonova platila i druge i treće godine. Tako je Jotam postao moćan, jer je uredio svoje putove pred Gospodinom svojim Bogom. A ostala djela Jotamova i svi njegovi ratovi i njegovi putovi eno zapisani su u knjizi o kraljevima Izraela i Jude. Bio je star 25 godina kada je počeo vladati i vladao je 16 godina u Jeruzalemu. I usnu Jotam sa svojim ocima, te ga pokopaše u Davidovu gradu, a namjesto njega zavlada njegov sin Ahaz.